Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Pratite Gradske vijesti radio televizije Slobomir. U nastavku pogledajte najvažnije teme dana koje smo izdvojili za vas. Udruženje penzionera grada Biljina broji 10.376 članova, od toga 3.000 onih koji žive samo od minimalne penzije koja iznosi 180 maraka. Gradska uprava je ove godine odlučila pomoći najstarijim članovima lokalne zajednice, ali su za to postojali određeni kriterijumi. Samo 150 penzionera dobilo je besplatno banjsko liječenje. Književni klub Jovan Dučić Bijeljina i javna ustanova Narodna biblioteka Filip Višnjić organizovali su na platovu ispred biblioteke pjesničko veče pod nazivom 18 godina sa vama, pjesnici Semberije. Futbaleri Sarajeva u susretu šestog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine upisali su treću pobjedu, a na gostovanju kod Radnika slavili su sa 2:0. U COVID bolnici u Bijeljini hospitalizovano je 11 bolesnika. Jedan pacijent je na respiratoru i njegovo stanje je ozbiljno. Ostali bolesnici su na povremenoj ili staloj kiseoničkoj terapiji i većina je sa srednje teškom kliničkom slikom. Bolesnicima se uz redovnu terapiju vrši kontinuiran monitoring svih vitalnih funkcija. U protekla 24 časa u Bijeljini registrovana su 4 nova slučaja pozitivna na virus korona. Epidemiološka situacija je nesigurna jer je broj pozitivnih na dnevnom nivou i dalje visok u odnosu na broj testiranih. S obzirom da je danas krenula školska godina, apelujemo na sve roditelje, ali i na cijelu zajednicu, na odgovornost i poštovanje preporučenih mjera, a najvažnije su nošenje zaštitnih maski, fizička distanca, lična higijena i dezinfekcija. Udruženje penzionera grada Biljina broji 10.376 članova, od toga 3.000 onih koji žive samo od minimalne penzije koja iznosi 180 maraka. Gradska uprava ove godine odlučila je pomoći najstarijim članovima lokalne zajednice, ali su za to postojali određeni kriterijumi. Samo 150 penzionera je dobilo besplatno banjsko liječenje, a ostalih 200-850 najugroženijih moraće da pričekaju u nadi da ovo neće biti prvi i posljednji vid ovakve pomoći najstarijoj populaciji. Rad udruženja penzionera Bijeljina poremećen je pojavom virusa korona, kaže predsjednik udruženja Đuro Stanojlović. Inače, brojimo preko 10.000 članova, trenutno u svoje prostorije primamo samo onoliko ljudi koliko je propisao Republički štab za vanredne situacije. Udruženje penzionera, kako je korona počela, manji je odziv, manje se posjete, ali imamo 50-ak ljudi koji se druže do 50, kakva je odluka štaba, kriznog štaba za druženje u zatvorenom prostoru. Udruženje penzionera poznato je po svom humanitarnom radu, međutim ove godine nisu morali da brinu o svojim najugroženijim članovima, barem o njih 150 jer je taj zadatak na sebe napokon preuzela gradska uprava. Doduše nije upola u onolikoj mjeri koliko bi trebalo. Mi ove godine smo dobili od vlade Republike Srpske slanje penzionera na 10-dnevno banjsko liječenje u banje Republike Srpske. To je konkurs završen, molbe su izrangirane, već su naši penzioneri u banjama Republike Srpske. Od gradonačelnika i gradske uprave Bijeljina smo dobili 100 banja u banju Dvorovi. Iako zahvalni za ovaj gest, iz udruženja poručuju da naspram gotovo 10.500 članova, od kojih čak 3.000 ima minimalnu penziju u iznosu od 180 konvertibilnih maraka, pomoć za samo 150 penzionera je jako mala, ali je ipak korak naprijed. Godinama zapostavljani i uvijek ostavljani po strani, penzioneri se nadaju da ovo neće biti prva i posljednja akcija pomoći gradske uprave, te da će u budućim godinama predstavnici vlasti imati više sluha za najstarije sugrađane, koji su, slobodno možemo reći, na rubu egzistencije. Književni klub Jovan Dučić Bijeljina i javna ustanova Narodna biblioteka Filip Višnjić organizovali su na platovu ispred biblioteke pjesničko veče pod nazivom 18 godina sa vama, pjesnici Semberije. Veče je organizovano povodom obilježavanja 18. rođendana ovog kluba. Članovi književnog kluba Jovan Dučić sinoć su ispred Narodne biblioteke u Bijeljini obilježili svoj 18. rođendan i tim povodom organizovali književno veče. Radmila Đokić, predsjednica književnog kluba Jovan Dučić, izjavila da je ovo prvo javno pojavljivanje članova od početka ove godine, te da je 11 pjesnika uzelo učešće na ovoj večeri. Ona je ujedno istakla i da je klub osnovan 2002. godine i trenutno okuplja 23 aktivna člana. Ovo je naše prvo književno veče da nastupamo ispred, znači na platou, a 42. književno veče od osnivanja kluba u biblioteci Filip Višnjić. 240 nastupa imali smo širom Republike Srpske, Srbije, Crne Gore, Austrije, Rumunije i Slovenije.
A svi mi pojedinačno koji imamo objavljenu svoju zbirku pjesama ili par knjiga, imali smo do sada 77 predstavljanja, znači zabilježeno 77 promocija. Kad se sve sabere, znači nema oduzimanja sa ovom večeri, to je 359 nastupa članova književnog kluba Jovan Dučić iz Bijeljine. Prošle godine u naš klub je pristuplo 5 mladih osoba i vjerujte da smo baš ponosni na to, jer jedno vrijeme naš klub je baš bio učauren, mi koji smo bili od osnivanja još uvijek smo tu. Jelenko Ivanović, član književnog kluba Jovan Dučić, piše još od srednjoškolskih dana, a član je od samog osnivanja kluba. Ivanović ističe da je značaj postojanja kluba veliki, jer mnogi pjesnici vremenom i kroz istoriju budu zaboravljeni, a osnivanjem književnih klubova imena kao što su Jovan Dučić ostaju zauvijek u sjećanju. Ivanović nam je ovom prilikom izrecitovao dio pjesme koju je napisao, čije riječi uvijek govore samo o ljubavi. Nesmotreno si tako htjela, tebe sanjam da si me dotakla, da me budi naboj tvojih grudi i košulja što razdvaja tijela. Nesmotreno ili si tako htjela, nije važno čiji je grijeh veći i da li će tvoja duša reći istim žarom da me je željela. Jovan Cvjetković, direktor Narodne biblioteke Filip Višnjić, istakao je da se nakon duže pauze uslovljene pandemijom virusa korona ponovo organizuje književno veče uz poštovanje svih preporučenih higijensko-epidemioloških mjera. Ujedno je naglasio da su biblioteka i književni klub Jovan Dučić u prethodnim godinama imali izuzetno uspješnu saradnju i da će se ona sigurno nastaviti i u narednom periodu na zadovoljstvo svih poštovalaca lijepe pisane riječi. Fudbaleri Sarajeva u susretu 6. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine upisali su 3. pobjedu, a na gostovanju kod Radnika slavili su sa 2:0. Sarajevo ostalo jedina neporažena ekipa u Premijer ligi ove sezone, a nakon 3. pobjede probili su se na 2. mjesto sa 11 bodova, dok je Radnik na 10. mjestu sa 4 osvojena boda. Na gradskom stadionu u Bijeljini aktualni šampion je veoma lako došao do pobjede. Bez većih problema fudbaleri Sarajeva u Bijeljini savladali su Radnik 2:0 golovima Amera Dupovca i Mersudina Ahmetovića. Naime, gosti su bili bolji, u prvom poluvremenu postigli 2 gola i već u prvih 45 minuta riješili pitanje pobjednika. Prvo uzbuđenje viđeno je u 11. minutu. Matija Svemino uspio je zatresti mrežu Dalibora Kozića, ali je gol opravdano poništen. Napadač Sarajeva bio je u nedozvoljenoj poziciji. Ipak 7 minuta kasnije Bordo tim je krunisao terensku inicijativu i poveo. Nakon kornera sa desne strane koji je izveo debitant i najnovije pojačanje Sarajeva Aleksandar Pejović, najbolje se pred golom Radnika snašao Amer Dupovac i pogodio za 0:1. Nova odlična prilika za goste viđena je u 24. minutu, ali Mersudin Ahmetović nije imao sreće, uzdrmao je stativu. Ono što nije uspio tada, kapiten Sarajeva učinio je u 32. minutu kada je svom timu osigurao 2 kola prednosti. Bijeljinci praktično nisu zaprijetili tokom prvog poluvremena. Jedino su Nikola Popara i Vladimir Bradonjić pokušali sa distance, ali su njegovi šutevi izblokirani, tako da nije bilo potrebe da golman Sarajeva Vladan Kovačević interveniše. Zadovoljni vodstvom, fudbaleri Sarajeva nisu željeli mnogo da srljaju u drugom poluvremenu, nego su se opredijelili da stanu na loptu, što im je pošlo za rukom. Radnik je u nastavak ušao nešto ofenzivnije, ali prvu pravu priliku imao je tek u 76. minutu. Rezervista Jovan Motika izveo je korner, Saša Novaković šutirao je glavom, ali pored gola. Tek prvi udarac u okvir gola domaći su imali u 84. minutu. Ponovo je Motika pokušao, ali Kovačević odlično brani. Do kraja nije bilo uzbuđenja, ostalo je 0:2. Sarajevo ostaje jedina neporažena ekipa u Premijer ligi ove sezone, a nakon 3. pobjede tim Vinka Marinovića probio se na 2. mjesto sa 11 bodova i ima za ostali meč protiv Olimpika. Što se tiče Radnika, on je uz Olimpik jedini tim bez pobjede u prvih 6 kola. Slijedi reprezentativna pauza, a nakon toga će Sarajevo ugostiti Borac u derbiju 7. kola, dok će Radnik ugostiti Tuzla Cityju. Sutra ujutro malo da umjereno oblačno i svježije, tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane periode. Minimalna jutarnja temperatura vazduha kreteće se od 12 do 17, a najviša dnevna od 18 do 24 stepena po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti dana. Udruženje penzionera grada Bijeljina broji 10.376 članova, od toga 3.000 onih koji žive samo od minimalne penzije koja iznosi 180 maraka. Gradska uprava je ove godine odlučila pomoći najstarijim članovima lokalne zajednice, ali su za to postojali određeni kriterijumi. Samo 150 penzionera dobilo je besplatno banjsko liječenje. Književni klub Jovan Dučić Bijeljina i javna ustanova Narodna biblioteka Filip Višnjić organizovali su na platou ispred biblioteke pjesničko veče pod nazivom 18 godina sa vama, pjesnici Semberije.
Fudbaleri Sarajeva u susretu šestog kola Premier lige Bosne i Hercegovine upisali su treću pobjedu, a na gostovanju kod Radnika slavili su sa 2:0. Grad je završen. Hvala vam na pažnju, a sa vama smo ponovo u 19:30.